prva trojka. Denis Mitski i Steve Kerr, koji trenutno nije u igri, jedini su sudiju da tuku sa tih daljina. Dražen Petrović i Bok. Aleksandar Petrović. Nije uspeo. Charles Smith, to je najefikasniji američki igrač. Evo Bokšta. Prekršaj, pogodak ne važi. Prekršaj je načinio Dražen Dalipagić. Opet bok. Smith. To je Robinson. Petranović je načinio prekršaj. Slobodno bacanje izvešće David Robinson, visok je 2 metra 11 cm, ima 21 godinu, treći američki strelac. Najviši igrač američke ekipe. Prati ga Kenny Smith. Dražen Dalipagić. Dražen Petrović i Bok. Tamo je Charles Smith iz Olopu. Sada Bok, vidite. To je McKay. McKay, Bok, Bok. Tamo je bio Vranković. Dalipagić. Prejako. Kontra napad Amerikanaca. Bok. Tu negde on iz podruma. Opet Bok. Čeka da dođe njegov igrač, to je David Robinson. Inače, po vremenu provedenom u igri je šesti američki igrač. Robinson. Branković. Ne, to je bio Charles Smith. Petranović. Aleksandar Petrović, Dražen Petrović. I Bok je načinio prekršaj. Jugoslaviju, Dražen Dalipagić. Rezultat 5-2. 2,5 minuta igre, tačno 2,5 minuta. Amerikanci su brzi, odlično skaču, videli ste to već. Međutim, ne treba ih malo samo oterati od koša, jer su neprecizni u šutevima, igre i dosta oštro. To je sada McKay, Bok, Kenny Smith, Bok, Kenny Smith, Bok. I drugi prekršaj Petranovića, koji je bio odbačen čak samo daleko ispod koša. Charles Smith je bio taj koji se sudario sa Petranovićem. Sada McKay, Kenny Smith, McKay i Petranović. Dalipagić. Šteta. Bok. Kenny Smith. Ažutuk.
pokušaj u napadu. Napravio je Charles Smith. To je drugi prekršaj američkih igrača, naši tri prekršaja. I dalje je 5-2. Aleksandar Petrović. Vidite kao osjeća napadaju Amerikanci. Aleksandar Petrović. Ponovo je lopta za naši. Dražen Petrović. Neverovatno. Kontra napad. To je Smith. I naši su uzeli loptu. Čar Smith je promašio. Dražen Petrović. I izvrsna rampa Davida Robinsona, najvišeg američkog igrača. Bok. I pogoda Boksa. On je došao postigao samo 28 pogodaka, a ovo mu je 30 pogodaka na ovom šampionatu. 7-2 za američku ekipu. Petranović, Aleksandar Petrović. Dalipagić. Prati ga tamo McKay. McKay je načinio prekršaj. Prvi prekršaj McKay-a. Prekratko. McKay je uzeo loptu. Bok. Prekršaj Petranovića nepotreban. Treći prekršaj Petranović. Očigledno da sa Amerikancima ne treba prihvatiti ovako brzu igru, jer oni su zaista izuzetno brzi. Trebalo bi malo to poziciono pokušati kreći i uhvaćena je lopta. Tuko je bio Robinson, lepo ga je blokirao Vranković. Aleksandar Petrović koji juče igrao sjajno, postigao čak 6 trojki. Petranović. Lopta za Amerikance. 6. minut. 7-2. Box. Jenny Smith. Prekršaj Vrankovića. Prvi prekršaj Vrankovića. Charles Smith će izvesti slobodna bacanja. Najbolji američki strelac u dosadašnjim utakmicama, prvi poen. 8-2 za Amerikance. Aleksandar Petrović, Dražen Petrović. Dalipagić. Vidite kakva je to agresivna odbrana. Bok. McKay. Pogodak McKay-a i četvrti prekršaj Petranovića. Šteta. Petranović je na dosadašnjim utakmicama bio vrlo zahvalan igrač. McKay će izvesti dodatno slobodno bacanje. Još jedan pogodak. 12-2. Aleksandar Petrović, Dražen Petrović. Vidite šta je Amerikanac oko njega. Dražen Petrović. Izvinite, Dražen Dalipagić. Bio je blokiran. Bok. Samo je Smith. McKay. I sjajan udarac Smitha. 14-2. 12 poena prednosti za Amerikance. Naši nikako da dođu. I to je prekršaj Dalipagića u napadu. Drugi prekršaj Dalipagića.
već 7 prekršaja naših igrača, izmene u našoj ekipi. Ulaze Radović i Cvjetičanin, izlaze Aleksandar Petrović i Dalipagić. Da vidimo da li će sada se nešto promeniti. Bok. Kenny Smith, čuva ga Radović. McKay iz daljine. I sada je Petranović osvojilo. Radović. Ja odmah greška. To je Kenny Smith uhvatio loptu. Pogodak Charlesa Smitha. 14 poena prednosti za američku reprezentaciju. Loš početak naših. Radović. Cvjetičanin. Dražen Petrović. Cvjetičanin. Tri sekunde je bio u raketu. Franković. Lopta za Amerikance. 8. minut. U igru ulazi novi dobar strelac Amerikanaca sa brojem 6, Steve Kerr. Upravo ga vidite, ima 20 godina, visok 188 cm. 13 trojke je postigao, kao i Kenny Smith. Kenny Smith sada ima 14, jer je prvi pogodak bio trojke. Evo, Kerr, sada je to bio Robinson. Robinson, 18-2. Neverovatno kako Amerikanci lako dolaze do koševa. I drugi prekršaj Vrankovića, mnogo prekršaja, 4 Petranović, 2 Vranković, 2 Dalipagić. Amerikanci su nam potpuno nametnuli svoj stil igre i to je 5. pogodak Robinsona. Devetnaest-dva. Cvjetičanin. Prati ga McKay. Radović. Njega prati Kerr. Sada su već to duži napadi. I Dražen Petrović. Prvi poen Dražena Petrovića. 19-4. Bok. McKay. Odnosno Kerr, izvinite. Za brojem 14, Edmond Gillian. Najsnažniji igrač u američkoj ekipi. Box, Kerr. McKay. Ne, pogodak se ne priznaje. Lopta za naše. Ostaje 19-4. Čutura je u igru ušao. Dražen Petrović. Cvjetičanin. Odlično. 3 poena Cvjetičanina. 19-7. Bok. To je Gillian. Bok. McKay. Ponovo McKay. 5. poen McKaya. 21-7. Radović. Prati ga Kerr. Cvjetičanin. Čutura. Dobro je. Čutura. Prvi poen Čuture. Bok. 10,5 minuta do kraja poluvremena, 21-9. Kerr, Bok. Kerr. Elliot. Kerr. Bio je to Gillian. Gillian, 23-9. Radović. Cvjetičanin. Čutura. Radović. Cvjetičanin, još jedno, prekratko je to. Dobro je, Vranković je vratio loptu. Sada Radović, šteta. Smith, Charles Smith je uhvatio loptu. Sada Box, vidite kako brzo on prenosi loptu.
to je Gillian, Charles Smith i naši su uhvatili loptu. Čutura, Radović. Ko je načinio prekršaj? Da li je to Gillian? Gillian je načinio prvi prekršaj. Amerikanci tek 4 prekršaja. Fox, McKay, Gillian i Charles Smith. Kod naših 4 prekršaja Petranović, 2 Dalipagić i 2 Vranković. Radović izvodi slobodno bacanje. Radović je dosad postigao 42 poena, 2 puta je pogodio po 3 poena. Prvi pogodak Radović. 23-10. Novi igrač u američkoj ekipi sa brojem 5, Tommy Amaker. Amaker, Kerr, Robinson, Radović je načinio prekršaj. Izvodit će se slobodna bacanja, po principu 1 za 1. I izmena u našoj ekipi, izišao je Vranković, ušao je Arapović. To je Robinson. Radović je uhvatio loptu. Čutura, Dražen Petrović. Ponovo su Amerikanci bolji u skoku, to je Kerr. Haymaker. Ponovo Haymaker. Teško je dohvati loptu protiv Amerikanaca. Ipak Arapović. Vidite kako oni skaču sa svih strana. Čutura još jednom. Vrlo dobro. Četvrti poen Čuture. 23-12. 11 poena prednosti za Amerikance. Haymaker. Robinson je uhvatio loptu. Sada je tamo bio Gillian. I prekršaj Arapovića. Četvrti poen Gilliana. Prvi prekršaj Arapovića. 25-12. Gillian. Čutura je ipak dograbio loptu. Radović. Čutura. Haymaker. Opet Radović. Drugi prekršaj Radovića. I opet slobodno bacanje, jer to je već 11. prekršaj naših igrača. Samo 4 prekršaja Amerikanaca. Još 7 minuta 54 sekunde do kraja prvog poluvremena. Prvi pogodak Tomija Haymakera. I drugi pogodak. 27-12. Ponovo 15 poena prednosti za Amerikance. Radović. Dražen Petrović. Traži da se naši kreću, da blokiraju. Lopta za naše igrače, mada ja pravo da vam kažem, čini mi se da je to izbacio Čutura. Izmena u našoj ekipi, vraća se Stojko Vranković, a izlazi Arapović.
Izlazi Dražen Petrović, a ulazi Mutavčić. Četičanin. Čutura. Pod dva Amerikanca skaču. Peker. Ovamo na drugoj strani kombinacija. I Gillian, šesti poen. 29-12. Vidite, dva Amerikanca su uvek tu. Moralo bi se s loptom brže igrati, jer opet Čutura. Da vidim ko je načinio prekršaj. A-maker. Prvi prekršaj A-makera. Tamo je bio Radović, videli ste, izbacio ga A-maker. Radović. Ćutičanin. Vidite kako je to. Kakve su to napadi. Telo uz telo. Naši nisu navikli. Možda se sećate pre tri godine kada su Italijani primenili ovakvu američku odbranu. Prsa u prsa. Da su nas isterali iz zone šuta i tako su uspeli da nas pobede. Pogledajte, dva Amerikanca skaču prema Ćutičaninu. Prosto ga odnose. Nadamo se da će naši ipak se smiriti, zaigrati ono kako umeju. Ćosić traži petorku, to je Mutavčić. I lopta za Amerikance. Sa brojem 12, to je Hemons, sada je ušao u igru. A-maker. Hemons, Kear, pokušava tri poena. Lopta za naše igrače. Sada ponovo izmena u našoj ekipi. Vraća se Dražen Petrović. Vraća se i Petranović, bez obzira što ima četiri prekršaja. Dražena dočekuju zvižducima. Zaista, publika je naelektrisana pisanjem ovdašnje štampe. Sada je i FIBA sve to zvanično demantovala. Međutim, te intrige su sigurno zaintrigirale publiku. I evo, tri poena Dražena Petrovića. Prva tri poena. Peti ukupno, 29-15. A-maker. Hemons. Kjer. A-maker. Tu kao je Robinson. I evo Čutura. Radović. Mutavčić. Nova izmena u našoj ekipi se sprema. Izlazi Mutavčić, ulazi Cvjetičanin. Ne dozvoljava sudija Perez da se sada izvrši izmena kod novog prekida. A-maker. Kjer. Prekršaj je načinio Gillian. Gillian, drugi prekršaj. Izišao je Mutavčić, ušao Cvjetičanin. 29-15. Dražen Petrović. I nije uspeo Radović da uhvati tu loptu, bila je to lepa kombinacija. Kjer. A-maker. Sada Hemont. A-maker. Hemont. Kjer. I tri poena.
Kerr, 14. put po 3 poena. 32-15. Ponovo 17 poena prednost. Cvjetičanin, Dražen Petrović, prati ga Kerr. Ne dozvoljavaju Amerikanci priliku za šut. Prekršaj je načinio Hammond. 18 košova je postigao do sad. Ćosić pojedinačno zove naše igrače, daje savete sa strane, pokušava da pronađe način kako parirati ovim brzim, strelovitim Amerikancima koji ne daju priliku za šut. To je 6. poen Dražena Petrovića. 4 minuta i 7 sekundi do kraja prvog poluvremena. 7. poen. 32-17. Koji je prvi put ušao u igru.
Roni Sejkeli, visok 2 metra i 8 cm. Radović ponovo izvodi slobodna bacanja. Opet prvo promašuje. I drugo. Ništa nas danas neće. Boks. 37-25. Minut i po do kraja prvog poluvremena. Haymaker. Boks. Demon. Haymaker. Charles Smith. Našić uzeli loptu, tamo je Radović. Čutura. Radović. Pogodak Radovića. 10 poena prednosti za Amerikance. Bok. Kemon. Bok. Bok. I Radović. Bok. Sada već naši imaju zonu. Greška u koracima. Greška u koracima. Još 32 sekunde do kraja prvog poluvremena. Sada već treba mirnije. Biće vremena u pauzi da se pronađe taktika. Vidite, u ovih poslednjih 2-3 minuta uspeli smo da malo nekako potisnemo Amerikance iz reketa. Tu iz te zone šuta gde oni su odlični. I pogodak Čuture i još prekršaj. To je dobro. Šesti poen Čuture. I Gillian je načinio prekršaj. Evo pogledajte. Tu je Gillian, vidite. Vidite kakvi su to faulovi. Tri dana bridi ruka od toga. 37-29, sada i Amerikanci imaju već 10 prekršaja, naši 12 prekršaja. Zoran Čutura je još jedno dodatno slobodno bacanje. Odlična Čutura. Sedmi poen Čuture. 37-30, još 8 sekundi do kraja prvog poluvremena. Bok. Pokušaj. Lopta za naše igrače. U našoj ekipi Radović, Dražen Petrović, Jedičanin, Čutura i Vranković. To je ona petorka koja je pred kraj poluvremena uspela da onu razliku od 17 poena svede na sada već pristojnih, da tako kažem, 7 poena. Lopta za naše igrače. Boks čuva Dražena Petrovića. Jedičanin ubacuje loptu u igru. Dražen Petrović. Čutura. Vranković, Dražen Petrović, Prejako, Popto za Amerikance, Fox, tamo je Haymaker, ne, Kenny Smith, Fox, Kenny Smith, Charles Smith. Vranković je uhvatio loptu. Čutura. I vrlo sigurno. Čutura, 9. poen. 37-32. Boks. To je McKay. Kenny Smith. Izišao je. Ne. Prekršaj načinio Dražen Petrović. U prvom poluvremenu naših 13, prekršaj Amerikanci 9. Thank you.
44-41. Samo tri pojena prednosti za Amerikance. Još 12 minuta 50 sekundi do kraja. Sada gledalci pokušavaju da budu objektivni i bodre naše igrače. Zaista, sada su malo smirili igru i to je lopta za naše Radovi. Šutira. Pa zar je moguće? Kjer. I za Davida Robinsona to nije bio problem. 46-44, imali smo šansu da dođemo samo na jedan poen. Sada je 46-41, 12 minuta i 10 sekundi do kraja. Aleksandar Petrović. Dražen Petrović. Aleksandar Petrović. Šutura. Dražen Petrović. Izbacio je Kjer. Amerikanci pripremaju izmenu, ubacuju snažnog Hermona Williama. Ubacit će ga u igru. Sutura, Feta. Kada Mekej. Kjer. Denis Smith. Robinson. Kjer. Robinson i pogodak Robinsona. 15 i pogodak Robinsona. 48-41. Opet 7 pojena prednosti. Radovi. Kutura. Aleksandar Petrović. Radovi. Prekratko. Ponovo Radovi. Lopta za američku igraču. Priprema se Mutapci. Da uđe u igru. Izmena u američku ekipu ulaze John Elliott i Hermon Gillian izušao je South Smith. Smith. To je Elliot Smith. Dražen Petrović i Aleksandar Petrović. Kjer je načinio prekršaj. To je njegov prvi prekršaj. Tek se četvrti prekršaj Amerikanaca u drugom poluvremenu. Aleksandar Petrović izvodi slobodna bacanja. 48-41. Opet ne. Mutarčić je u igri umesto Radović. Sada uspešan Aleksandar Petrović, da je njegov prvi poen. 48-42, 10 minuta 57 sekundi do kraja utakmice. Smith, Kjer i Kjer, drugi put, tri poena. 51-42, 9 poena prednosti. Smith i Dražen Petrović. Aleksandar Petrović. Dražen Petrović. Još 12 sekundi za taj napad. Čvrsta američka odbrana. Vidite, telo u telo. To je su čovjeka. Nema predaka. Ne! Sada, Gillian. Smith. Mutapčić. Aleksandar Petrović. Dražen Petrović. Aleksandar Petrović. To! Četvrti poen Dražena Petrovića. 51-45. Opet 6 poena prednosti. Ćosić samo trči. Đuri. Priprema se Đurđanina za izmenu. Smith. To je Elliot. Kjer. Smith. Kjer. Smith. Robinson. I pogodak Robinsona. 17 i pogodak Robinsona. Najefikasniji igrač. 53-45, 8 pojena prednosti za Amerikanca. Mutapci, Dražen Petrović. Gillian, Kjer,
tačno. 53-45, 8 poena prednosti za američku ekipu. Elliot, pogodak Elliota, prvi pogodak Elliota. Sad hoće, hoće. 55-45, opet 10 poena prednosti. Futarčić, Aleksandar Petrović. I to je najzad. 6 poena Aleksandra Petrovića. Prekršaj Mutapčića. Prvi prekršaj Mutapčića. Osmi prekršaj naših igrača. Izmena u našoj ekipi. Izlazi Draže Petrović, ulazi će Tičani. I minut odmora za Draže je Ćosić. Sedam minuta, 56 sekundi. Drugi prekršaj Mutapčića. Elliot još jednom. Gillian je pogrešio, lopta za naše. 7 minuta 41 sekunda do kraja. Mutapčić, Aleksandar Petrović, Sutura, Mutapčić, Vranković, Sutura, dobro je, Sutura 15 poen. 55-49, 6 poena prednosti za Amerikance. A-Major, Elliot, A-Major, ponovo Elliot, Kerr, i Cvjetićan je uhvatio loptu. 7 minuta tačno do kraja. Vranković, Cvjetićanin, Aleksandar Petrović, Cvjetićanin, Sutura, Mutapčić, Aleksandar Petrović. Lopta za naše igrače, izmena, vraćaju se Draže Petrović, Draže Dalitagić, izlaze Cvjetićanin i Mutapčić. Što vidimo sada, to je poslednji pokušaj, 6 minuta 41 sekunda do kraja. 6 poena prednosti za Amerikance i Robinson, Kerr. Novi prekršaj Vrankovića, to je sada već četvrti prekršaj Vrankovića. Četvrti prekršaj Vrankovića. 6,5 minuta do kraja. Vidim Ćosić zagreva Arapovića i Divca. Gillian. Još jedan pokušaj. Pogodak Gilliana, to je njegov sedmi poen. 56-49. Dražen Petrović, kraj njega je A-Major. Aleksandar Petrović, Dražen Dalipagić, Čutura, Aleksandar Petrović. I pogodak Aleksandra Petrovića. Pogodak Aleksandra Petrovića. Osmi poen Aleksandra Petrovića i prekršaj načinjen nad njim. To je A-Major načinio drugi prekršaj. Slobodno bacanje za Aleksandra Petrovića, izlazi snažni Gillian, a vraća se Charles Smith. Dakle, Robinson i Smith, dva visoka igrača po 2,11 m u odbrani Amerikanaca. Aleksandar Petrović, 56-51. 56-52, 9. poen Aleksandra Petrovića, 6 minuta i 10 sekundi do kraja. A-Major. Kerr, A-Major. Kerr, Robinson, Elliot. I tamo je Vranković, uzeo loptu. Bio je udaren u tom skoku.
dobro je Vranković pokazao, ja sam zaćutao, gledao sam tamo, bio je spreman i lekar Fatorini da interveniše. 56-52, 3 poena prednosti za Amerikance, 5 minuta 43 sekunde do kraja. Šteta! Da zdrože Dalipagić je pokušao, da je to bila trojka, bilo bi prvo izjednačenje na ovoj utakmici. Kerr, ponovo napad Amerikanaca, A-Maker. Robinson. A-Maker, Robinson, ne, to je Smith i novi prekršaj Vrankovića, ulazi Divac, izlazi Vranković, drugi naš igrač sa pet prekršaja, drugi naš... Divac, najmlađi naš reprezentativac, na ovako važnoj utakmici, 5 minuta 15 sekundi pre kraja, 56-52, 4 poena prednosti za Amerikanci. Charles Smith. Sedmi poen Charlesa Smitha, 57-52, Dražen Petrović. 5 poena prednosti za Amerikance, 5 minuta i 5 sekundi do kraja. Čutura. Aleksandar Petrović, odlično Divac, prvi pogodak Divca. 3 poena prednosti za Amerikance, 57-54, Kerr. Još 4 minuta i 50 sekundi. A-Maker, Ćosić tamo stoji kraj aut linije, dovikuje našim igračima. A-Maker, Elliot. Ne, to je sada ušao Kenny Smith. Robinson. Robinson i prekršaj Dalipagića. Robinson, to je 19. pogodak i treći prekršaj Dalipagića. 59-54, opet 5 poena prednosti. 4 minuta 33 sekunde do kraja. Robinson izvodi slobodna bacanja. 19 poena je postigao. I 20. poen Robinsona, 60-54, sada 6 poena prednosti za Amerikance, još 4 minuta 27 sekundi. Divac, još jednom Divac, 4 poena Divca, 60-56, 4 poena prednosti za Amerikance. To je Kenny Smith. Kenny Smith. Prekršaj Divca. Prekršaj Divca. Prvi prekršaj Divca. Ćosić dovikuje Divcu da pokušava da izbacuje Amerikance negdje iz ovih pozicija za šut. 60-56, 4 poena prednosti, 4 minuta i 4 sekunde i slobodna bacanja za Mekeja. Pogodak Mekeja. Šesti poen Mekeja. 61-56. Tačno 4 minuta do kraja. Dražen Dalipagić. Mekej je načinio drugi prekršaj. Dražen Dalipagić, Aleksandar Petrović, Čutura. Da! Dražen Petrović. I sada upet Divac. Šesti poen Divca. 62-58. 4 poena prednosti. Sjajno je počeo mladi Divac. 62-58. 3,5 minuta do kraja. Vidite tamo Ćosića. Kenny Smith,
Kenny Smith opasni putar zajedno sa Kerom, zato su njih dvojica u igri. To je sada Charles Smith. Pogledajte šta je uradio. Kako je odleteo od šutura. A taj momak nije baš slabačak. Prekršaj, treći prekršaj Charlesa Smitha. Lopta za naše igrače. 62-58, 3 minuta i 14 sekundi. Menja se lopta. Traži sudija Perez da se obriše Petrović. Prati ga Kenny Smith. Pa je li moguće da ta lopta iziđe, da pobegne, da se otme iz koša? To je možda ključna lopta bila, da je sada bio pogodak. To je Charles Smith. Kerr. Robinson. I Divac. Još 2 minuta 33 sekunde. Ima još vremena. To bi trebalo zaigrati mirno, strpljivo, graditi napad. Iskusni Dalipadić. Aleksandar Petrović. Divac. Seta! Prebrzo je. Sada, Kenny Smith. Ja, prekršaj Dalipagića. Kenny Smith je bio neprecizan. Četvrti prekršaj Dalipagića. Zaista smo toliko malerozni, toliko nesrećni. Pogledajte, meni se čini da Dalipagić ništa nije tu učinio. Četvrti prekršaj Dalipagića. Kenny Smith je promašio ovako sigurnu loptu. Izlazi Dražen Petrović. Ulazi Zoran Radović. Još 2 minuta 13 sekundi. Očigledno će Osić želi da našeg najboljeg igrača pripremi za posljednji minut. Možda će to biti minut odluke. 4 poena prednosti za Amerikance. Međutim, sloboda bacanja izvešće. Kenny Smith, opasan strelac, ali danas postigao samo 2 trojke. Ništa drugo. Ali evo sada 7. poen Kennya Smitha. 63-58. I 8. poen Kennya Smitha, 64-58. 6 poena prednosti. Radović. Da vidimo ko je to gurno Aleksandra Petrovića. To je igrač broj 9, Derek McKay. Treći prekršaj Derika McKaya. Slobodna bacanja za Aleksandra Petrovića. U igri su Radović, Dalipagić, Aleksandar Petrović, Divac i Čutura. A priprema se da uđe u igru, da se vrati Dražen Petrović. 2 minuta, 5 sekundi do kraja. To ne. Pa ništa nas neće, stvarno nas ništa neće. Kenny Smith. McKay. Kenny Smith. McKay, Kerr, Kenny Smith, naravno Amerikanci igraju dugačak napad, Kerr, Dalipagić, Radović, Čutura, Radović je tamo pokušao da uhvati tu loptu, sada ponovo Kenny Smith, Kenny Smith. Još minut i 17 sekundi. Sve manje nade za nas. Mnogo je bila velika prednost iz prvog poluvremena. Za malo Aleksandar Petrović nije osvojio ovu loptu. Kenny Smith. McKay. McKay. Robinson. Divac. Prekršaj Divca. Drugi prekršaj Divca. 58,5 sekundi do kraja. 64-58 i slobodna bacanja za Amerikance. Izlazi Radović. Naša postava, Dražen Petrović, Aleksandar Petrović, Čutura, Dalipagić i Divac.
pogodak. Svi Amerikanci imaju loptu. Još 50 sekundi. 65-58, 7 razlike. Pressing naših igrača, ali Amerikanci čuvaju tu loptu. I ponovo su je uzeli. Još 33 sekunde. Kenny Smith. Pogodak je Charlesa Smitha, 9. pogodak. 67-58, sada je sve gotovo. Još 22 sekunde, Aleksandar Petrović. Divac. Ne. Neko je načinio prekršaj, 18 sekundi pre kraja, nije važno. Nasili smo na brzu igru Amerikanaca u prvom poluvremenu i ta zbunjenost na početku kada su imali dva puta prednost, čak i od 17 poena, nije mogla da se do kraja utakmice izbegne. Naši su bili neprecizni. 10. pogodak Aleksandra Petrovića, 67-59. 8 poena prednosti za Amerikance i izgleda da Amerikanci traže timeout i sada 11. poen Dražena Petrovića. Kenny Smith za 15 sekundi nameran prekršaj Divca, nameran prekršaj Divca pokazuje sudija Virovnik, dakle ubacit će se slobodna bacanja, još će to biti i lopta za Amerikance. Uostalom sada je sve gotovo, 67-60, prvi poraz naše reprezentacije na ovom svetskom prvenstvu. Međutim, da se još jednom razumemo, mi ćemo biti drugi u grupi i igraćemo sa pobednikom iz A grupe. To je gotovo sigurno, reprezentacija Sovjetskog saveza, čim ćete susret sa Brazilom gledati večeras posle ove utakmice. Kenny Smith, 9. pogodak. I još jednom 10. pogodak Kenny Smitha, 69-60, lopta za Amerikance. Malo koševa, ali sigurno stalno ubedljivo vojstvo Amerikanaca. Nijednom nismo uspeli da izjednačimo rezultat. Amerikanci poveli prvo sa 5, sa 8, zatim 10, 12, 14, 17 poena. Kenny Smith još 10 sekundi i prekršaj Čuture. To je prvi prekršaj Čuture. Slobodno bacanje 1-1, međutim samo to je mislio sudija, Amerikanci ne žele da izvode slobodna bacanja, ubacuju loptu. Kenny Smith, još 7 sekundi. Divac je osvojio loptu, ali to je poslednji sekund. Ostaje rezultat, 69-60, Amerikanci koji su igrali promenljivo u svojoj grupi, bili su iznenađeni od Puerto Rica, ovde su iznenađeni od Argentine, izgubili Tihonenko, Kačenko, to je iznenađenje. Ne, ipak neće ništa biti od Kačenka, iako ga je sada obuko poslao unutra, pozvao Sabonisa, izgledalo da će Kačenko ući, ali ne, ipak Sabonis, dakle Sabonis, Tihonenko, Volkov, Kutinajtis i Walter. To je ista petvrka koja je počela utakmicu protiv Brazila prije dva dana u Barceloni kada je Sovjetski savez pobjedio Brazil. Za nas je dali Pagić Branković, Radovanović i braća Petrović. Susret svjetski prvaka, Sovjetski savez tri puta, dva puta je bio drugi i jednom treća Jugoslavija, dva puta prva, tri puta druga i jednom treća. Dali Pagić, Petrović, nije kraj, Sabonisa uspio, Branković, Petrović, Thank you.
Kurtinaitis. Balter. Volkov. Prekrcaj Radovanović. Lopta za Sovjetski savez u prvoj minuti susreta. Volkov. Branković. Brankovićeva prva licna, dva prekrcaja naših reprezentativaca, slobodna bacanja. Aleksandar Volkov. Sabonis je napravio licnu. Prva licna Sabonisa. Radovanović. Draže Petrović, Osponači. Semaforu stoji 2-2. Naši vode 4-2. Kurtinaitis. Dobro je Branković zaustavio Sabonisa. 4-2, Bosna reprezentacija Jugoslavije. Dali Pagić. Draže Petrović, Dali Pagić. Radovanović. Volkov je napravio prvu ličnu. Sabonis i Volkov lične, Branković i Radovanović. Dali Pagić. Radovanović. Kurtinaitis, Walter. Tihonenko. Volkov. Sabonis. Ponovo Sabonis. Branković. Petrović. Dražen Petrović. Sabonis. Walter. Radovanović. Dali Pagić. Draže Petrović, Dali Pagić,